Održani lokalni izbori u Kosjeriću i Zaječaru. I opozicija i vlast proglasili pobjedu. Zbog brojnih neregularnosti iz posmatračke misije CRTA ocenjuju da rezultati izbora ne odražavaju volju građana. Đuro Macut i rektor Đokić sastali se po 4. put. Đokić izjavio da je ovaj sastanak bio najkonstruktivniji do sada. Članovi pobunjenog univerziteta održali protest ispred vlade Srbije. U svim većim gradovima Srbije noćas se slavila pobjeda opozicije na lokalnim izborima u Kosjeriću i Zaječaru. Opozicija iz Zaječara i Kosjerića najavljuje da će svim pravnim sredstvima braniti volju birača. Vučić smatra da je opozicija linčom i terorom ugrozila izborni proces. Nabildovani muškarci sa tetovažama juče su u Kosjeriću intervenisali u uniformama policije. Građani smatraju da to nisu pravi policajci. Nakon napada na Miloša Pavlovića Ćacija, podele u društvu postaju sve dublje zbog reakcije vlasti i isticanja transparenata sa kukastim krstom.